jako volite se. Evo imali smo sreću da napravimo neku konekciju i da je ona večeras ovdje s nama na Dan muzeja. I evo, čestitam svojim kolegama i svim muzealcima u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, naravno i vi ste dio baštinskih institucija muzeja. Čestitam Dan muzeja. I ne bih dužila, ja ću ipak prepustiti gospođi Jeleni da ona prezentira sve ovo što nam je pripremila. Samo ću reći da je za nas ovo veoma važna tema, goruća tema, praktično konzervacija i restauracija. Mi još nikad nismo uspjeli osposobiti taj konzervatorski odjel u muzeju. I inače Bosna i Hercegovina jako kaska za Hrvatskom što se toga tiče. Pogotovo poslije rata dosta je stručnjaka otišlo. Mi povremeno koristimo usluge Zemaljskog muzeja u Bosni i Hercegovini, univerzitetske biblioteke, zavisno šta restauriramo i konzerviramo, ali je to jako malo u odnosu na onaj ogromni i raznoliki materijal koji imamo u Zavičajnom muzeju, gdje bi zaista morali imati radionice sa specijaliziranim stručnjacima za određene vrste materijala i tako dalje. Ali evo, neću žuti jer mi moramo nekih 10 minuta prije 8 napustiti ovaj prostor jer ima još jedan događaj, pa evo, izvolite. Hvala. Hvala na uvodu. Predstavljala me, tako da ne trebam ja se dobro predstavljati. Još sam vanjski suradnik na Umjetničkoj akademiji u Splitu. Tako da evo, ova prva dva primjera će biti s Umjetničke akademije dok sam bila student, ali su mi nekako baš važni radovi za moje stručno formiranje i ovi drugi primjeri su iz moje prakse u restauratorskom zavodu. I evo da odmah krenemo. Znači, prvi primjer je jedna slika portreta austrijskog časnika iz ostavštine poznatog hrvatskog slikara Mirka Račkog. On je nekako najpoznatiji možda po ovom ciklusu vezano za Danteov pakao. Eto, samo nešto kratko o njemu da kažem. I eto, nekako slika je stigla na akademiju, kada je stigla na akademiju da se restaurira u sklopu rada studenta. Inače, Akademija Splitska je jedna fakultet u Hrvatskoj na kojem se odmah nekako radi na stvarnim umjetninama, naravno uz mentorskog profesora, tako da odmah smo imali priliku već na drugoj godini raditi na stvarnim umjetninama zapravo. Nešto minimalno i tako, a zapravo poanta ove slike nekako je, i za mene to smatram nekom svojom prvim restauratorskim zahvatom, iako je zapravo zahvat neću ni spomenuti, nego nekako u teoretskom smislu, nematerijalni nekakav zahvat, otkrivanje identiteta portretirane osobe i atribucija i nekako tu sam malo zašla u područje povjesničara umjetnosti i nekakvih povjesničara vojnih i tako, eto, neki kolege se nisu baš slagali s time, ali kako niko nije bio zainteresiran, nekako nisam htjela da ta slika ode, napusti ustanovu, a da ne znamo koja nam je to učilo. I eto, znali smo samo to da ono što je slika sama pružila proučavanjem nekako same slike i odore portretiranog i nekih natpisa i evo pod UV svjetlom, to je jedna isto metoda, ultraljubičaste fluorescencije koju koristimo za pregled umjetnina. Vidimo ove tamne mrlje, ovo što svjetlo plavo, to bi bio lak i svjetlo zeleno. I iznad njega ove tamne mrlje su uljani retuši, koje možda ovako slikarski su izvedeni, pa ih je možda i sam slikar, čiji je ovaj portret bio vlasništvo, Mirko Rački, možda ih je i samo on izveo tako nekako djelu slikarski, ali ne restauratorski izvedeni. I imamo, eto, ova dva traga, iz njih je nekako sve izašlo, znači, evo, poleđeni podokvir, to znate vjerojatno, drveni okvir na koji je napeto platno slike i prišvišeno očarlima. Znači, eto, samo piše slika o Nagel Bien, nekakav slika prezimena Nagel ili slično iz Beča, i da slika pripada familiji Niče i da je na njoj prikazan djed Line Rački. I sad je trebalo saznati ko su svi ti ljudi. Nekako. I evo, ja sam doslovno tada konzultirala bezbroj institucija u Hrvatskoj i u inozemstvu i nekako korak po korak
otkrivala sve to. Prvo sam, ostavštenog Mirka Račkog popratila koliko sam uspjela, on je umro u Splitu 1982. godine i za to mi je najviše poslužila periodika, ali da puno nemamo vremena pa nećemo puno u tome. Svakako to je, dok je on živio u Zagrebu, to je bila jako bogata i vrijedna kolekcija, ali dok je došao u Split i nakon njegove smrti, to se nekako sve rasulo na razne strane i ono što je sad ostalo u prostrani kraj Splita, to su sami ostaci, neka najmanje vrijedna djela, ali isto ima nekih jako zanimljivih i vrijednih ovih aktova iz razdoblja tijekom i nakon Prvog svjetskog rata. I ovo je, evo, druga žena od Mirka Račkog je prikazana na ovom, je bila model za ovaj akt. Ona je inače sestra od Karla Libeka, formalnog supruga Roze Luxemburg, tako da to ima tako. U raznim smjerovima stvarno mogli ići ovo istraživanje. I evo, nekako, najvažniji je bio slikar potpis za utvrđivanje autorskog portreta, kojeg smo tada pročitali kao Nagel, PX, znači Pinxit, naslikao 1862. godine. I dalje nekako slijedom toga ja sam kontaktirala muzeje u Austriji, u Lincu, jer sam pronašla neku biografiju tog slikara i tako. I komparativnom analizom, potpisano drugim slikama i njegovim pismima, toga slikara koji je uvijek član nekih udruženja i tako dalje, nekako smo uspjeli to atribuirati. Ja kao neko ko nije povjesničar umjetnosti, ne osudim se radi stilsku analizu, ali nekako tada nije bilo sluha da mi neko pomogne u tome, ali ovi potpisi su dosta jak argument i tako konsultirala sam se s kolegama povjesničarima umjetnosti i kažu da je to vjerojatno tako, mislim. I tako da je to, uspjeli smo saznati tko je slikar i eto, trebalo je, najteže je bilo saznati tko je portretirani časnik. Jer je jedini trag bio ovaj napis na podokviru i evo, znači Lina Rački je bila prva supruga Mirka Račkog. Tako da nekako uspjela sam pretraživanje literature o tim nekakvim plemenitim austrijskim obiteljima koji su dobivali neke zaslugama vojnim, neke naslove i tako dalje. Dođe do njenog oca, Huga Schwaba von Wildenfrieda, i njegov rodoslov je u tim knjigama stvarno razrađeno, tako da sam uspjela doći do oba djeda, znači od Line Račke, kako na podokviru piše, djed Line Račke, trebalo se znati koji, i to su Eugen Schwab i Josef Nietzsche. I sad trebalo je dalje u šematizmima austrijske vojske, koji bilježe svakog vojnika, doslovno i kad su vjerovali u austrijskoj vojsci, i sve činove, sve, trebalo je pronaći koji od ta dva je imao čin potporučnika, na što nam ukazuju po jedna zvijezdica na ovom crvenom ovratniku. I tako je to nekako pretraživanje svega toga. Izašli su dva imena iz godina oko 1862. Međutim, nešto se tu nikako nije uklapalo. Eto, i onda sam na nekom forumu doslovno plemenitih potomaka, plemenitih tih austrijskih obitelji, ostavila upit i nakon nekoliko dana javio mi se jedan bečki antikvar koji se bavi inače biografijama austrijskih generala i Leopold Kuderna, i on mi je nekako sve razriješio i rekao mi je nešto ti se tu ne uklapa, pogledaj bolje godinu. I to me stvarno posjetilo da uvijek treba se vraćati na sliku i onako baš slika je uvijek najvažniji izvor i malo kad smo bolje to pogledali pod uvećanjem i premazali smo jednim sredstvom koje ispari da bolje to vidimo i uperili reflektor i pročitali smo tu godinu kao 1852. I onda se sve nekako uklopilo. Te godine je doista Josef Nietzsche, djed Line Rački, bio u vojsci i uspjeli smo rekonstruirati cijeli njegov nekako vojnu karijeru i civilnu karijeru, preko nekih drugih izvora sam uspjela i tako. I evo 1850. je zabilježen kao potporučnik 3. topničke pukovnije. Ova brojka 3 na dugmetima ukazuju na broj pukovnije. I eto tako se nekako cijela njegova povijest toga čovjeka koji je portretiran na ovoj slici uspjela razjasniti. I evo, u svom arhivu dok sam ovo sve pripremala, našla sam kako je on u svojoj civilnoj karijeri bio kontrolor, kako se to zvalo, viši inspektor zapravo Carsko-kraljevskog telegrafskog ureda u Beču. Evo, našla sam da imam sliku toga ispostave tog ureda u Bihaću, kako sam evo, nije travnik, ali je to bilo mi nekako simpatično to staviti. Evo, možemo odmah na drugi primjer, nemam puno vremena. Ovo je sad jedna oltarna pala,
jednog mjesta koje se zove Postanje u zaleđu Omiša, u Dalmatinskoj Zagori. Znači, prikazuje krštenje Krista i Gospodu Karmela, ali evo malo toga kraja odakle je slika. Ovo je ta nova župna crkva u sklopu kojeg župnog ureda je slika pronađena, a inače je pripadala stara župna crkva koja je srušena, to je ova na slici. Sad nije bitno, autor je Francesco Federigacci, kasnije atribuirano dok sam ja radila na njoj, akademik Radoslav Tomić je sliku atribuirao i datira iz 1711. godine, kada je posvećena crkva Svetog Mihovila, to je se on istražio. A slike su doslovno nađene, zgužvane, savijene, ovo je doslovno onako neretuširana slika s terena. Još dvije slike su pronađene s njom, niko nije znao da postoje. I evo, znači ovako je izgledala, potpuno zgužvana, nije uopće slična na sliku i sad je to trebalo restaurirati. Evo, znači, potpuno oslikani sloj se baš osipao, platno, jako degradirano i to je baš bio onako dilema kako da tome pristupimo. I evo sam malo tada vidite to stanje i onda nekako koncept zahvata i prezentacije slika odlučili smo da je prezentiramo nekako više ekološki jer previše toga nedostaje. Kao što vidite, liku Krista nedostaje cijeli donji dio tijela, tako da tu bi prešli neke granice etike, restauratorski išli bi u preveliko izmišljanje, tako da odlučili smo prezentirati, retuširati i rekonstruirati samo nešto unutar kontura slike. I otprilike zalijepite na novo platno, to se, taj zahvat se zove dubliranje, inače imali među vama jedan restaurator, nema. Dobro, okej, onda neću s ovim izrazima puno. Tako da eto, nekako samo da naznačimo njenu izvornu formu i nekako eto, da minimalno izmišljamo u toj rekonstrukciji. I da sačuvamo, isto je zanimljivo kod ove slike, tu autentičnu površinu, slike koja izvorno nije lakirana, što je rijetkost, relativna i izvorno nikad nije restaurirana, što je isto u svijetu rijetkost. Kod nas u Dalmaciji ima još tih natrhnutih slika, zapuštenih slika, ali u svijetu je to uglavnom sve već izrestaurirano i po 2-3 puta u ove poznate slike po muzejima. Tako da je bila izvrsna prilika sa istraživanjem materijala slike. I evo samo da vidite usporedbu, znači detalja ove slike ove na kojoj sam ja radila lijevo i tog izvornog kolorita koji nije nekako prigušen tim slojem laka koji puno nekako taj kolorit potamni kad se lakira i kasnije s vremenom požuti. Evo vidimo sliku istog autora koja je ne tako davno lakirana i već je lak požutio i to je sasvim nešto drugo, tako da meni je bilo nekako baš važno da se ta autentičnost očuva i to je nekako odredilo veliki dio zahvata. I dobila sam priliku da surađivati s jednim istarskim laboratorijem i dobiti analize pigmenata elektronskim mikroskopom, što stvarno je rijetkost je dobiti takvu priliku. Mi na akademiji imamo neke puno, i u restauratorskom zavodu imamo puno manje napredne uređaje za analizu pigmenata. Ovdje možete vidjeti samo eto, kako označava mjesta uzorkovanja, znači uzimanja uzoraka slikanog sloja i izljevamo ih u tu određenu vrstu smole, kasnije pilamo, brusimo i tako dalje, gledamo na mikroskop. I evo, ovo su rezultati tih kemijskih analiza i to sam evo diplomsko napisala cijelu interpretaciju te analize pigmenata i neki su dosta zanimljivi i neobični pigmenti otkriveni koji nisu baš bili uobičajeni u 17. stoljeću ni u Italiji ni kod nas, kako su uglavnom ti slikari 17. i 18. stoljeća na kojima sam ja prethodno radila, uglavnom su italijskog porijekla ili tako nekako vezani za talijansko slikarstvo. I dobila sam stvarno izvrsne fotografije tih, ovo je presjek, znači slikanog sloja pod mikroskopom, ovaj smeđi sloj je takozvana preparacija, znači sloj podloge koji se stavlja na platno i na kojemu se onda zatim slika. I dobro da sad nalazimo na veze pigmenta, jer to stvarno, to je tema za sebe. Ali evo, vidite koliko su te fotografije, stvarno izvrsna rezolucija, svaka čestica pigmenta se vidi, ovo je inkarnat Krista, znači inkarnat je oslik puti kože. Doslovno, evo vidimo od kojih je sve čestica, te zelene zemlje, cinobera i sad ima tu raznih pigmenata. I eto, onda je trebalo krenuti u taj zahvat. Prvo sve one rasute komadiće zalijepiti. Neću vam sad ulaziti u materijale, evo često se koristi takozvano zeće tutkalo, ljepilo od zećih koža i tako koristimo neke obskurne materijale, tipa ljepilo od jesetrinog mjehura.
to su jako kvalitetni materijali restauratorski i tradicionalni i nekako nema još sintetike, niti mislim da će ikad biti sintetički materijal koji će uspjeti da ih zamijeniti. Iako je jako dosta koristimo i sad više se koristi sve tu sintetički ti materijali, ali nekako ja sam malo skeptična oko toga i njihovog starenja s vremenom. Ne samo ja, puno restauratora. I evo, kad smo nekako, Japan papir je isto nešto, japanski papir je dragocjen alat u restauriranju jer on je nekako držao to sve na okupu i preko njega smo nanosili to ljepilo da ne raznesemo te čestice svugdje, da ih ne ispremještamo. I on kasnije, kad se osuši ostane, možemo sliku ukrenuti i vratiti na poleđini, čistiti poleđini šta god treba, rekonstruirati nedostajuće dijelove platna. I u ovom slučaju sliku je trebalo zalijepiti na novo platno, dakle dublirati. Ima sad tu raznih metoda, ovo je jedna talijanska koja je onako povijesna, ali još uvijek u upotrebi kod nekih slučajeva nama ovdje odgovarala da nekako ovo porozno platno da bolju potporu tom slikanom sloju jer je onako gusta je ta smjesa s kojom se lijepi na novo platno. I evo ima tu ovako riskantnih tih poteza, treba odjedan put to zalijepiti sliku na to platno, nakon što je naneseno ljepilo na oba platna. I onda smo mogli napokon čistiti tu prljavštinu slika slike i dati drvodjelcu da izradi podokvir po mjeri na koji ćemo se to napeti jer ga nije imala, nije sačuvan. I onda je trebalo rekonstruirati tu hrpu sitnih oštećenja unutar rubova slike. Odlučili smo izvan rubova nekako tu se zaustaviti. Tako da smo nekako prezentirali na takav način i još dobila okvir i nekako poštovali smo tu njenu raskucalost u retušu kasnije da bude što prirodniji taj izgled. I kako župljani, mislim mještani zapravo ne znaju ništa o toj slici, iako jer je pripadala njihovoj staroj župnoj crkvi, postavili smo i informativni pano, evo postavljanje ispod slike, tako da nekako znaju da je to bio dio bašće njihovih predaka i nekako je to, da ima smisla da ne dođemo samo sa nekom slikom, evo vam slika, to je to. Nego to nekako da ima neki smisao, cijeli taj zahvat i kao neki fragment u njihovu lokalnu povijest, u prošlost njihovih je to doslovno predaka. I sad moram gledati dalje. Sad imamo ovo je možda najkompleksnija slika na koju sam radila, jer je bila, eto vidjeli smo jednu sliku koja nikad nije restaurirana, niti preslikana, a ova slika je 4 puta preslikana, znači jako je štovana, imala je hrpu zavjetnih darova koji nažalost nisu sačuvani, to ono kad se zakucavaju zlatni nekakvi ukrasi, krune i tako dalje, u smislu zavjeta. Ona je baš nekako iz Šibenika je i nastala je za vrijeme one teške kuge u Šibeniku i Kandijskog rata između Mlečana i Turaka i kad je stvarno grad je desetkovan tad, jako puno ljudi nastradalo. I ona je jako bila štovana, vidimo po tome jer u dokumentima piše da je premještena više puta iz te crkvice koja je izvan gradskih zidina u neke crkve unutar gradskih zidina da se sačuva. I tako kako se mijenjao okus vremena i pojavljivala su oštećenja, tad nisu postali restauratori nego slikari, onda je nekako dobila te silne preslike, inače to je, često se s time susrećemo u restauranju, ta crkvica. I evo slika je ona došla ovakva, zajedno na nekakvu drvenu konstrukciju, jako oštećena, evo sva puna tih rupa od zajednih darova koji su nažalost izgubljeni. Odmah se vidimo tu tragove raznih nekakvih preslika. Vidim sve se ljušti, na sve strane razni neki slojevi dodaci, možemo odmah naslutiti da ovaj donji dio nije izvoran, barem da je različit od ovog gornjeg dijela. I evo samo par detalja, tu je broj gipsa i svačega, baš onako slojevi. I evo jedan čava od zavjetnog dara, samo je fragment sačuvan i evo pod mikroskopom možemo vidjeti te slojeve. Ovaj najdonji sloj zajedno s podlogom ima ove dvije pukotine i tako nekako možemo razlučiti. To je izvorni sloj, izvorna slika i još broj 1, 2, 3, 4 slova preslika. Čini vam se da ih ima više, ali mi imamo neke metode kojima utvrdimo točno koliko ih je.
to zahtjeva iskustvo, nije to ni nama uvijek jednostavno. I evo zanimljivo je po tome što su oba slikara restauratora ostavila svoje potpise, jedan u 18. drugi u 19. stoljeću, što je stvarno rijetkost, na toj poleđinskoj konstrukciji. Jedan je Domenico Uroda, drugi je Zebedeo Piccini. I to je stvarno važno za povijest restauracije, barem lokalne u Dalmaciji. I evo ovdje sam označila crveno taj stari dio te daske koji je prirodan u 18. stoljeću i bio je vjerojatno pravokutna oblika koja je slikao, to ćemo kasnije. Ovaj zeleni dio je prirodan u 18. stoljeću da se slika prilagodi novom oltaru koji je i dan danas u toj crkvici. I evo samo neke detalje, vide se i razlike u starosti čavala i tako dalje. To jest ovo su nekakvi željezni klinovi, obore su čavli. Danas se razlučiti da cijela konstrukcija nije iz istog vremena, nego da je nekako građena kroz vrijeme. I evo sad kreće to raslojavanje, nekako prvo je trebalo odvojiti od te daske i dobili smo jednu jako deformiranu sliku, puno raznih slojeva i na licu i na poleđini slike, zakrpe i svašta smo zatekli. I krenuli smo u nekako uklanjanje tih preslika. Svaki preslik treba naravno dokumentirati, fotografirati. Ovo je jedan parcijalni, isto pod UV svjetlom je sad bitno, vidimo tu zelenkastu fluorescenciju i boju preko te fluorescencije, što znači da je taj preslik preko laka, preko nekog sloja koji je lakiran. I evo, ovo je znači, intervencija i preslik toga Piccinija iz 19. stoljeća. On je pridodao ove dijelove okolo i ovaj oslik, jer on je bio slikar, on je naslikao ovaj donji dio. I preslikaju cijelu sliku onako, tema je ostala ista, bezgrešno začeće, ali je dobila nekakav novi kolorit u skladu sa njihovim tadašnjim ukusom i prilagođena je zapravo za ovaj kameni oltar, a izvorni oltar slike nije sačuvan. I mi smo odlučili tu njegovu fazu da sačuvamo ovu dasku koja ima veliku dokumentarnu vrijednost. Isprintali smo na platno ovaj njegov oslik i retuširala sam doslovno oštećenja na tom platnu. Da ne to nekako da župnik ne bi to odbacio, inače slučaj da se to ko će čuvati tako neki stari komad daske ako nema neku sliku na sebi. Tako da eto, smo to nekako dobili i dalje krenuli u čišćenje do izvorne slike. I evo, to je ono što je sačuvano od izvorne slike. Malo detalja. Ja slikam na zanimljivom platnu za madraca s tim plavim krugama, to sam isto nešto istraživala, ali to je sad previše dolazimo u to. Ima karakterističnu teksturu ljekosti ili ovog cikcaka uzorka. Sačuvali smo najstarije intervencije, vidimo jednu staru zakrpu, ne znam ko je od ovih restauratora slikara točno to napravio, vjerojatno najraniji. I evo vidimo i šavove nekih poderotina na poleđini i tako, te najstarije, ovo vidimo da je i platno ovdje preslikano, što znači, ovo je inače detalj gospinog plašta, što znači da to nije izvorni sloj, ali smo ga ostavili jer je izvorni previše oštećen, tako da je to, ostavili smo te najranije intervencije koje ne mijenjaju bitno karakter slike. I ovdje sam samo označila schematski, da sad ne ulazim u to kako sam utvrdila da je slika izvorno bila pravokutnog oblika, uglavnom ovo su zeleno su označeni ti rubovi podokvira koji se prekidaju, ovdje je slika rezana i nekako pod tako nekim i gornji i donji dio je skraćen. I sad ovo sam označila izvorni šav i oštećenci, žuto i tako dalje. I napravila sam računalnu rekonstrukciju izvornog izgleda, približnog izvornog izgleda slike koja je bila pravokutnog oblika za drveni oltar koji nije sačuvan. I onda smo napravili fotomontažu nekako nekih opcija kako da je vratimo sad u ovaj oltar koji nije izvorno njen. I tako smo odlučili taj donji dio zamijeniti neutralnim jednim dijelom koji imitira mramor oltara. I onda evo sad opet zahvat, proširenje tih rubova slike da se prilagodi tome oltaru, ponovo to dubliranje, rekonstrukcija ovoga sloja koji oštećenja ili ovih rubova koje smo morali rekonstruirati. I ovo sam doslovno morala snaći s nekakvim češljem, postići ovaj uzorak riblje kosti jer ovakva platna je jako teško nabaviti na pasu. I dobro je to, dosta je se dobro to uklopilo sa izvornom i onda je to retuš. Sad ovdje se ne vidim nije granice, otprilike tu je ovo gruba mog retuša i izvornog slika i slika nekako na kraju prije montaže. Nekoliko detalja, s tim je to najstariji, onako
da se vidi da je prošle ipak svakakve neke faze, nismo baš sva oštećenja retuširali. I evo, nadalje, živi svoj život, vratila se u funkciju i eto, to je ta priča. Samo koliko još imamo vremena da znam, Ima. 20 minuta. aha, dobro. Aha, ovo sam samo, nisam zaboravila sam da ovo ima efekte. Ma samo kronološki kako je to išla njena povijest od izvorne do eto onoga što smo mi zatekli i onoga što smo na kraju dobili zahvatom, znači restauriranu sliku i tu jednu prezentaciju jedne njene povijesne faze, eto. I prebrzo sam zlan od straha da ne stignem. Slobodno pitajte, bilo što vi me zaustavite. I evo, ćemo sad raditi jedna velika tema vezana za povijest restauriranja, slika na platnu. I nekako je sve proizašlo iz nekih slika na kojima sam radila i to je zapravo metoda koja, nebitno slika je s Hvara, i evo možemo odmah vidjeti tu nekakav ove crtice, to je takozvani trapeđo retuš koji se koristi u Italiji i kod nas i svugdje u svijetu u drugoj polovici 20. stoljeća. Nekako tada je bio takav koncept da se mora potpuno jasno vidjeti restauratorska intervencija u odnosu na izvorni oslik. Sad mi više idemo na mimetički retuš, to je retuš koji potpuno ponaša sliku. I zato što imamo metode, kao što ste vidjeli u ovom ljubičasto svjetlo, koje možemo za sekundu vidjeti sve naknadne intervencije na slici. I evo, to je ta slika, znači imala je tu rekonstrukciju, nekako bilo je nekako, nisu se mogli kolega baš odlučiti, bili uklonili te naknadne intervencije, vidite da cijeli rub slike zapravo, što se naziva ta linija, je neizvoran i ona je zalijepljena uz pomoć takozvane te nizozemske metode ili voštano-smolne paste, znači pčelinji vosak i smola bora se pomiješaju. To je jedna baš nizozemska metoda iz 19. stoljeća, ali koja je trajala sve do 90. godina 20. stoljeća. I sad današnji restauratori imaju problem nekako nositi se sa procesima propadanja tih slika. Znate iz iskustva, vosak kad vam kapne na platno ili na nešto, jako ga je teško ukloniti i zapravo praktički ne može se više ukloniti strukture slike. Jako je teško koristiti bilo kakva druga ljepila, nekako osim tog istog i tako dalje. Eto, nekako me dopalo nekoliko slika s tom problematikom. Ja sam ovu baš imala želju sačuvat, što inače nije baš uobičajeno, nekako sačuvat tu intervenciju koja je stara sad nekih 50 godina, uz neke minimalne intervencije. Evo vidimo otprilike kad se takozvano transmitirano svjetlo u peri, zapravo s poleđenom slikom perite svjetlo i fotografirate, vidimo koliko je originala tu sačuvano. Jer ona je bila kraćena za jednu drugu crkvu koja je nije izvorno pripadala, pa je onda 60-ih ponovno proširana onako kako smo je vidjeli. I evo detalj samo od toga voska, te voštane smjesene poleđene slike, to je ovako, u Splitsku radionicu su radili tako da budu baš te velike naslage tog voska bi ostale kao nekakav sloj na poleđini, neravnomjerne i tako dalje. I evo zanimljivo je da je u sliku restaurator koji je kasnije postao slikar i djelo je možda banalno, ali nije baš tako izvesti ovaj trapeđo retuš, da se paralelno i u tonus nekako sa slikom, da se istovremeno s njom spaja, a opet je jasno razlučio da to nije original. Evo, on je kasnije imao nakon mirovine nastavio slikarsku karijeru, a evo mi smo sliku odlučili sačuvati zajedno s tom njegovom intervencijom i još sam rekonstruirala tu fazu kada je bila skraćena, znači samo ovaj dio i preslikana da prikazuje jednu drugu temu umjesto ovih dominikanskih svetaca, tu su bile gdje su ti Ante i duše čistilišta, ne znam koliko se vidi, ne ulazim sad u ikonologiju puno. I evo bila je u toj jednoj maloj hvarskoj crkvici na ovom ovdje mjestu, njegovom prošlom oltaru. I iz toga je prošlo to istraživanje te problematike tih slika na vosku, što stvarno nije jednostavna tema. I eto, sudjelovala sam na nekim međunarodnim radionicama u Amsterdamu i na jednoj digitalnoj radionici njemačkoj gdje sam pokušala nekako, i donirali su mi i mikroskop i svašta, tako da je to bila baš velikodušna donacija i super prilika. Ali evo, tu sam imala priliku isprobati takozvano to lijepljenje niti, ovo je možda najluđi
doseg u restauriranju slika na platnu. Evo, ne znam koliko se može vidjeti, ali to doslovno se radi o tome da vi ponovo isprepličete niti platna nekog oštećenja, lijepite nit na nit i ponovo sve upličete da bi rekonstruirali neko oštećenje. I evo to ovako kad dobivate nekako malo po malo, jednostavno možete postići skoro pa da se i ne vidi oštećenje. Naravno to u Dalmaciji je vrlo neodrživo. Vidjeli ste kako je najčešće kolika oštećena slika vam bude. Inače ova slika je imala samo 2 oštećenja od Kellera iz rata, iz Dubrovnika je slika. Tako da je bila idealan primjer za ovu radionicu, ali je opet izazov jer je sva integrirana tim voskom, pa onda koja je ljepila koji se tako. Vjerojatno smo je zato i primili na tu radionicu. I tako nekako je to, iz toga je prolazilo neko istraživanje povijesti, kad je ta metoda došla kod 1916, evo, istraživan cijeli zagrebački arhiv Restauratorskog zavoda koji je digitaliziran. Splitski nije, pa sam tu manje, ali sam napravila rekonstrukciju te splitske varijante te metode. Malo upoznam stvarno što se događa s tim slikama kad se tako impregniraju s tim voskom. I izvukla sam neke arhivske slike i podatke, evo pčelinji vosak i još ga imamo u radionici. Ovo je sad arhivski materijal zapravo, povijest struke. Kolofoni, znači smo laborat, to su osnovne sastojci te smjese koja se tali, doslovno kuha, nekako rastapa i onda se tako lijepi na novo platno, se nanosi špatulom i na to se prislovno slika i onda se to glača polako i istiskuje se taj vrući vosak kroz rubove slike van, da bude šotani sloj, ali je to potpuna impregnacija cijele strukture slike, nikad više nije uklonjivo, iako za grijanje možete vi odvojiti ta platna i onda najčešće restauratori ponovno nanesu novi vosak i nekako, ali evo, u svijetu je neki trend i tome sam ja sklona da se šta manje te slike diraju i nekako da se pokuša sačuvati ta intervencija kakva je, da se šta manje to, koliko god traje da je se pokuša očuvati jer te slike su i poslije osjetljive i krhke i osjetljive i na otapale, na čišćenje i tako. I evo, skupljeni te uzorke platna, to isto radimo u sklopu djelatnosti Restauratorskog zavoda, već se davno skupljaju uzorci slika na platnu s rubova, onako margina, što pređu preko ruba podopira i što se ne vide, oštećujemo ovi oslik. I tako tu sam skupljala te uzorke da se naprave prve neke analize tih voštano-spolnih smjesa da vidimo točan sastav. To je sve nekako sad u tijeku. I eto, tu bi stala, izbombardirala sam slikama i podacima i brzinom. Samo evo moram reda radi proći ovaj slajdove sa izvorima i